Želimo vam dobroveče. Pratite emisiju Puls grada televizije Istočno Sarajevo. Na početku pregled najvažnijih vijesti. Izgradnja mosta preko Save kod Gradiške danas je svečano ozvaničena u prisustvu brojnih zvanica iz političkog, kulturnog i javnog života Republike Srpske, BiH, Hrvatske i Evropske unije. Ministar transporta i komunikacija BiH Vojin Mitrović izjavio je da je Hrvatska zainteresovana da na mostu na Savi kod Gradiške bude urađen integrisani granični prelaz. Mitrović je rekao da je sa strane Republike Srpske urađen granični prelaz koji bi mogao biti adaptiran u integrisani. Ministar saobraćaja i veza Srpske Nedeljko Ćorić istakao je da bi most na Savi kod Gradiške trebao u potpunosti biti funkcionalan najdalje do kraja 2024. godine. Izgradnja mosta počela je u septembru 2019. godine, a završena je kraj maja ove godine. Procijenjena vrijednost gradnje mosta iznosi oko 20 miliona evra, a za ovaj projekat odobren je i grant Evropske komisije putem investicionog okvira za Zapadni Balkan u iznosu od 6,8 miliona evra. Za oko 550 učenika prvih razreda srednje škole koji su upisali neko od deficitarnih zanimanja, bit će obezbeđene stipendije od po 100 konvertibilnih maraka i besplatan prevoz, saopšteno je iz Ministarstva prosvjete i kulture Republike Srpske. Iz ministarstva ističu da je vlada Republike Srpske opredeljena da i u novoj školskoj godini podrži učenike koji upisuju zanimanja koja su definisana kao deficitarna. U budžetu su, kako navode iz ministarstva, za tu namjenu planirana sredstva u iznosu od 900.000 maraka. Na osnovu prikupljenih podataka ustanovljeno je da se najveće potrebe na tržištu rada javljaju za zanimanja trećeg stepena, i to u strukama mašinstvo, obrada metala, saobraćaj, šumarstvo i obrada drveta i geodezija, te građevinarstvo u strukama poljoprivreda i prerade hrane. Sjednica Ekonomsko-socijalnog savjeta Republike Srpske, na kojoj je trebalo da se raspravlja o iznosu minimalne plate, otkazana je danas zbog nedostatka kvoruma. Predstavnici Unije udruženja poslodavaca obavijestili su predsjednika savjeta Duška Milunovića da nisu u mogućnosti da prisustvuju današnjoj sjednici. U skladu sa zaključkom Ekonomsko-socijalnog savjeta Srpske sa sjednice održane 15. jula, Ministarstvo financija dostavilo je analizu opravdanosti povećanja najniže plate, odnosno informaciju o makroekonomskim kretanjima u Srpskoj i okruženju s ciljem određivanja novog iznosa najniže plate za 2022. godinu. Navedeno je u saopštenju Ekonomsko-socijalnog savjeta Srpske u kojem se dodaje da će naknadno objaviti termin održavanja sjednice Ekonomsko-socijalnog savjeta Republike Srpske. Član glavnog odbora Srpske demokratske stranke Aleksandra Pandurević danas je na konferenciji za novinare u Istočnoj Lidži pozvala direktore Poreske uprave i Fonda zdravstvenog osiguranja, direktore Elektrobijeljine i Voda Srpske, kao i ministra financija Zoru Vidović, da ne potpišu ugovor o prodaji potraživanja fabrike glinice Birač u stečaju preduzeću Pavgord iz Foče. Pandurevićeva smatra da ova kupoprodaja nije transparentna i da ministar Dragan Lukač treba da provjeri porijeklo novca namijenjenog za kupovinu ovih potraživanja, dodavši da potraživanja treba prodati radnicima. Podsjećamo, vlada Republike Srpske juče je donijela odluku da za 43 miliona maraka preduzeću Pagvord iz Foče proda potraživanja institucija Republike Srpske od fabrike glinice Birač u stečaju. U Glini je jutros služen parastos Srbima sa Korduna koje su ustaše zvjerski ubile 1941. godine u crkvi u tom mjestu. Nakon liturgije i parastosa koji su služeni u crkvi, položeno je cvijeće na mjestu njihovog stradanja u centru grada. Predsjednik Vijeća nacionalne manjine grada Gline Milan Marinović zahvalio je svima koji su smogli snage i hrabrosti da poslije 81. godine dođu na mjesto zločina i odaju počast mučenicima. Pomenuo je prisustvovao i predsjednik odbora za pomoć Kosovu i Metohiji Milorad Arlov. U Glini će večeras u 19 časova biti održana komemoracija Srbima nad kojima su ustaše izvršile masakr u Glinskoj crkvi 1941. godine. Glina i njena okolina spadaju među najveća gubilišta Srba u bivšoj Jugoslaviji u Drugom svjetskom ratu.
Posebnu težinu tih zločina čini pokolj Srba u Srpskoj pravoslavnoj crkvi, gdje su u jednoj noći ubijeni gotovo svi Srbi muškarci iz Gline iznad 14 godina. U nastavku emisije o aktuelnostima u Istočnom Sarajevu. Medicinari bolnice Srbija u Istočnom Sarajevu traže zaštitu zdravstvenih radnika od sajber nasilja. Pripadnici policijske uprave Istočno Sarajevo darivali krv, u akciji prikupljeno oko 30 doza krvi. U emisiji Puls grada razgovaramo sa Mladenkom Pandurević, direktorom razvojne agencije Istočno Sarajevo. Zaposleni u bolnici Srbija u Istočnom Sarajevu zatražili su na današnjem protestu da se nadležne institucije intenzivnije uključe u zaštitu medicinskih radnika od javno iznesenih, neosnovanih i zakonski neutemeljenih osuda i tvrdnji, posebno putem društvenih mreža. Doktor Branka Pekić-Semiz, koja je tragično okončala život u prostorijama bolnice Srbija u Istočnom Sarajevu, prema tvrdnjama njenih brojnih kolega i prijatelja, bila je žrtva sajber nasilja na društvenim mrežama. Zaposleni u bolnici Srbija u Istočnom Sarajevu minutom ćutanja još jednom su odali počast svojoj tragično preminuloj koleginici primarius doktoru Branki Pekić-Semiz. Doktorica Pekić-Semiz proteklih mjeseci bila je predmet linča u medijima i na društvenim mrežama, a da pritome ne postoji ni jedna sudska presuda, istakla je doktor Tanja Pleša, navodeći da je bolnica ostala bez vrsnog stručnjaka i da je sve što je prethodilo i uslijedilo nakon tragičnog događaja izazvalo nemir u bolnici i oštre polemike u javnosti. Naša ustanova ne osporava pravo pacijenta da svoja prava ostvaruje putem nadležnih institucija, ukoliko smatraju da je na bilo koji način učinjen propust u liječenju ili u bilo kojem drugom vidu usluga koje pružamo. Također, ne osporavamo pravo pacijenta da u javnosti govore o tome, ali smatramo da to ni u jednom slučaju ne smije biti predmet zloupotrebe pojedinca na društvenim mrežama. Smatramo da o pitanjima iz domena zdravstva nisu pozvani da govore laici, niti da kao takvi preispituju na društvenim mrežama rad školovanih i specijalizovanih ljekara. Kolektiv bolnice Srbije u Istočnom Sarajevu zatražio je da nadležne institucije preduzmu mjere da ne bi došlo do sličnih tragičnih događaja. Također tražimo od nadležnih institucija i asocijacija da se što hitnije uđe u proceduru rješavanja statusa zdravstvenih radnika kojima bi oni bili adekvatno zaštićeni u sličnim situacijama. Tražimo od nadležnog ministarstva da intenzivnije i aktivnije preduzme radnje i svoje nadležnosti kako bi svaka javna riječ koja nije osnovana i koja je predmet špekulacije i laži bila adekvatno sankcionisana, te da preduzmu aktivnosti na izmjenama i dopunama krivičnog zakona kojima će se ova materija detaljnije regulisati, a počinioci oštrije kažnjavati. Tragično preminula primarius dr. Branka Pekić-Semiz, prema tvrdnjama njenih kolega i prijatelja, bila je žrtva sajber nasilja na društvenim mrežama. Doktorica Pekić-Semiz aktivno je učestvovala u radu predsjedništva Udruženja ginekologa obstetričara Republike Srpske i Skupštine društva doktora Republike Srpske, a objavila je više radova koje je prezentovala na brojnim stručnim skupovima. Trodnevnoj akciji davanja krvi koju organizuje Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Srpske odazvalo se oko 30 pripadnika policijske uprave Istočno Sarajevo. Iz bolnice Srbija istakli su da su potrebe za krvlju veće tokom ljeta i apelovali na građane da se u što većem broju odazivaju akcijama darivanja krvi. Policijski službenici Policijske uprave Istočno Sarajevo nekoliko puta godišnje organizuju akcije davanja krvi. Akcija je počela u srijedu 27. i završena je danas 29. jula, a prikupljeno je oko 30 doza krvi. Inspektor u sektoru policije u Policijskoj upravi Istočno Sarajevo Milan Božić rekao je da mu je ovo 28. put da daruje krv i da će pripadnici te uprave i u buduće da se odazovu sličnim akcijama i pomognu građanima.
Pa mogu da kažem da Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Srpske organizuje akciju dobrovoljnog darivanja krvi uvažavajući potrebe Zavoda za transfuzijsku medicinu Republike Srpske za obnavljanjem zaliha krvi. I evo dakle 27. 28. i danas 29. smo organizovali akciju koju se odazvali naravno i pripadnici policijske uprave Istočno Sarajevo. Oko 30 pripadnika policijske uprave se odazvalo ovom humanoj akciji, darivalo krv. Mene lično je danas 28. put kako sam darivao krv i bit ćemo tu i u buduće da se odazovemo, pomognemo građanima na taj način i tako opravdamo jedan humani aspekt svakako policijskog posla i policijskog zanimanja. Nadzorna sestra službe bolnice Srbija za transfuzijsku medicinu Aleksandra Pejić istakla je da su ljeti potrebe za krvlju veće, posebno za nultom krvnom grupom. Prvenstveno željela bih da se zahvalim svim pripadnicima i dobrovoljnim davaocima Ministarstva unutrašnjih poslova. Potrebe za krvlju u ljetnom periodu su veće, prvenstveno zbog, znate kako, dešavaju se neke saobraćajne nezgode. Akcija MUP-a organizuje se 3 do 4 puta godišnje, ali bez obzira na to, pripadnici se vrlo često odazivaju našim pozivima kad su potrebe i kad su rezerve krvi, rado se odazivaju na naše pozive. U ovom ljetnom periodu potrebe za negativnim krvnim grupama su nešto veće, tako da nekad imamo potrebu da zovemo i mimo ovih akcija dobrovoljne davaoce koji se vrlo rado odazivaju. Pejićeva je napomenula da se pripadnici policije često odazivaju na pozive davanja krvi, ali i da se u posljednje vrijeme povećava broj dobrovoljnih davalaca među građanima. Načelnik opštine Sokolac Milovan Bjelica dogovorio je sa predstavnicima fondacije Lara iz Bijeljine potpisivanje sporazuma o saradnji prema kojem bi ta opština sufinansirala aktivnosti tog udruženja. Bjelica je podsjetio da se Lara bavi zaštitom žrtava porodičnog nasilja u Republici Srpskoj te naglasio da bi opština Sokolac ovim sporazumom na godišnjem nivou izdvajala određena sredstva za rad Larine sigurne kuće. Projekat bi se provodio preko Centra za socijalni rad opštine Sokolac u saradnji sa lokalnom upravom, fondacijom Lara i ostalim nadležnim institucijama, istakao je Bjelica nakon današnjeg sastanka na Sokolcu. Sigurna kuća fondacije Lara zvanično je otvorena 2012. godine i pruža pomoć ženama bez obzira na njihovu dob, radni i ekonomski status, obrazovanje, vjeroispovijest i naciju. A jedna od agencija, odnosno jedan od kolektiva koji neumorno radi tokom 365 dana u godini, onaj kolektiv bez kojeg ne mogu da se realizuju brojni projekti u brojnim oblastima i brojnim društvenim sferama, a čiji rad nekako najčešće prolazi ispod radara javnosti, je svakako Razvojna agencija Istočno Sarajevo. Onome što rade, onome što su uradili i onome što će tek da urade, razgovaramo sa direktorom te agencije, Mladenkom Pandurević. Gospođo Pandurević, dobroveče i dobrodošli u emisiju. Dobroveče vama i dobroveče svim gledaocima radiotelevizije Istočno Sarajevo. Hvala na sjajnoj najavi i hvala na pozivu i interesovanju šta to agencija radi. A radi mnogo. Nisam pogriješio, nije ovo bio samo puki kompliment. Zaista mislim da je tako i mislim da i ostali kolege dijele mišljenje moje. Kao što rekao, mnogo je aktivnih projekata, mnogo je iza vas onoga što je urađeno. Ja malo čas govorim iza kamera, uđoh na sajt Razvojne agencije. U posljednjih 10 dana vidim informacija i vijesti koliko je prosječna medijska kuća ima za 10 dana. Evo da gledaocima malo predstavimo koji su to konkretno aktivni projekti kada je riječ o Razvojnoj agenciji Istočno Sarajevo. Pa evo možemo i hronološki dešavanja, najaktuelniji projekat trenutno je zamjena krova na srednjoškolskom centru Pale. Naime, taj projekat smo napisali i predali Japanskoj ambasadi u Bosni i Hercegovini. Isto tako moram da naglasim da je kroz raniji projekat koji smo dobili od Češke ambasade u Bosni i Hercegovini, gdje je predmet projekta bilo solarni panel na srednjim školama, radili smo jednu sveobuhvatnu analizu energetske efikasnosti svih srednjih i osnovnih škola na teritoriji grada Istočno Sarajevo, koja je pokazala potrebe srednjoškolskog centra Pale za zamjenu krova kao najprioritetnije.
To nam je bio alarm da prema japanskoj ambasadi gdje se uklapali pravila poziva sa našom idejom, apliciramo sa tim projektom, projekat nam je odobren, izvođač je odabran, tenderska procedura je provedena, vrijednost projekta je 88.000 maraka bez PDV-a. Mi smo ti koji snosi trošak PDV-a, to je naše učešće, Japanci samo osnovicu troškova i izvođač radova je ušao u posao, znači imat ćemo priliku, jeli, u skorije vrijeme za nekih 20-ak dana da imamo novi krov na srednjoj školi Pale. Naravno da nam je u interesu da se taj projekat završi dok traje ljetni raspust i zbog bezbjednosti učenika i svega nadzorni organ prati dešavanje i siguri smo da ćemo mi biti ponosni tim projektom, zapravo već i jesmo, ali svakako i donator s kojim planiramo i neku dalju saradnju. Kao što smo u našem razgovoru, kao što ste vidjeli, mi smo imali prije dva dana predstavnike razvojne agencije EDA iz Banja Luke. Na sastanku bili su naši gosti gdje smo zapravo razgovarali o aktivnostima naše i njihove agencije, razmijenili određena iskustva, ali pričali o konkretnim stvarima. Naime, Razvojna agencija grada Istočno Sarajevo je dobila grant, zapravo treba da sklopimo ugovor u vrijednosti od 75.000 maraka koji će biti namijenjen malim i srednjim preduzećima koji su prerađivačkih kapaciteta. Naime, mi ćemo raspisati ovaj javni poziv da se mala i srednja preduzeća prijave za ta sredstva, obezbijediti im konsultante, moraju naravno njihove ideje i projektni zadaci biti inovativni, da li da poboljšaju procese ili da poboljšaju tehnološke procese, digitalizaciju ili organizaciono, to je stvar onako njihovih potreba, da kažem, ali svakako jedan vrlo značajan projekat i imali smo priliku da i sam gradonačelnik je već najavljivao ovakav projekat i evo imamo, uskoro ćemo da potpišemo ugovor i raspišemo javni poziv za taj projekat. Bili smo u posjeti regionalnoj razvojnoj agenciji Bačka u Novom Sadu. Kao što javnost je već upoznata, znači grad Istočno Sarajevo i grad Novi Sad su bratimljeni gradovi. U skladu sa tim sporazumom, znači mi smo odlučili da i na drugim poljima jačamo saradnju sa gradovima međusobno, kako znači između dvije razvojne agencije, tako će biti saradnje između dvije turističke organizacije. Mi smo bili u posjeti i također smo našli neke zajedničke interese zapravo gdje možemo zajednički da nastupimo na određenim međunarodnim projektima, ali svakako nimalo manje važno iskustva Srbije koja je, moramo priznati, na par koraka ispred nas su jako značajna za nas i moramo naći načina da njihova znanja i dobre prakse prenesemo i ovdje. Govorimo malo čas i o saradnji sa Japanom, sa Češkom. Čini mi se da je u proteklom periodu bilo sa Švedskom, sa Švajcarskom. Dakle, sarađujete sa ozbiljnim evropskim i svjetskim državama, ali isto tako ne izuzimate, evo kao što govorite, ni mala preduzeća, uvijek se trudite da je neka inovativnost u pitanju. Isto tako, konstantno sarađujete sa nevladinim sektorom, a nedavno ste i ostvarili saradnju sa komunalnim paljanskim preduzećem. Ovako, ne želim uopšte skromno da govorim o tome, zaista sam jako ponosna kao rukovodilac razvojne agencije na čelu, znači, tima sjajnih ljudi koji mogu također da budu ponosni. Mi smo vrlo prepoznatljiv i poželjan partner našim partnerima u Evropskoj uniji. Znači, kroz neki raniji period gdje smo implementirali te evropske projekte, gdje su oni uspješno implementirani bez jednog odbijenog troška. Znate, kad trošite njihove pare, to mora da se opravda zaista ono što kažu do posljednjeg feninga. Sada, kako kreće novi programski period, otvaraju se novi projekti, mi već maltene svakodnevno dobijamo pozive tih naših partnera da nastavimo saradnju ili su nas našli kroz naše aktivnosti, pročitali šta smo mi to sve radili, koliko smo, da kažem, u korak sa njima,
Njima trebaju partneri iz Bosne i Hercegovine, ali eto mi imamo sreću da se baš nama obrate i da evo sarađujemo s njima. Zašto sam ovo rekla? Pa prosto zato što negdje naša javnost često zna da iznosi određene kritike, ali ja kritike uvijek prihvatam ako su konstruktivne i ako su sa prijedlogom nekog poboljšanja, svakako da ko radi taj griješi, samo ne može pogriješiti onaj ko ništa ne radi. Zaista je satisfakcija kada znate da ste jako poželjan i pouzdan partner organizacijama iz Evropske unije. Sarađujemo, da, sa nevladinim sektorom, sarađujemo sa malim i srednjim preduzećima. Ako se vratimo u skorije vrijeme unazad, ja mogu da kažem da su nam se obraćali predstavnici malih i srednjih preduzeća, kada su bili pozivi. Zapravo, kada izađe neki poziv, ne dopre on baš do privrednika i malih preduzetnika, mi te pozive, naravno, kačimo na svoj sajt kroz našu bazu podataka, šaljemo na e-mail samim preduzećima i nudimo im tehničku podršku u smislu pripreme projektne aplikacije da bi aplicirali. Značajan broj preduzetnika i malih srednjih preduzeća je povukao određena sredstva, kako od Ministarstva privrede i preduzetništva, od Ministarstva energetike i rudarstva, pa bio je aktuelan također u nekoliko poziva Challenge to Change. Kada je nevladin sektor u pitanju, znači razna udruženja žena, partnerstva sa Srbijom, Crnom Gorom, određeni projekti za njih, sa OSCE-om smo sarađivali, pripremali im prodajne izložbe, što je za njih jako značajno, projekat Reload, koji smo mi pripremili i koji je prošao ispred grada Istočno Sarajevo, jer je prihvatljivi aplikant jedinica lokalne samouprave, gdje je grad odvojio određena sredstva u svom budžetu i su finansirao te projekte. On će, bit će poziva još, znači po procedurama ide jedan iz sredstava Reload, drugi iz sredstava grada, treći opet iz Reload, po određenoj metodologiji gdje su službenici obučeni koja metodologija mora biti primjenjiva, na kojim obrascima se može aplicirati uopšte da bi bili prihvatljivi i na koji način vršiti monitoring tih projekata i opravdanost utroška sredstava. Znači, stalno smo u svim sektorima društva, tako da Dokle dopiru upravo te aktivnosti? Evo, govorimo o brojnim infrastrukturnim radovima, govorimo o uštedi energije, govorimo o pomoći nevladinom sektoru. Dakle, Razvojna agencija Istočno Sarajevo, sad definitivno pitam kao laik, može da u svim segmentima društva bude aktivna, od kulture, umjetnosti, sporta, obrazovanja, je li to tako funkcioniše ili sam ja... Da, tako funkcioniše. Naš posao je zaista jako kreativan i vrlo izazovan. Svi mi iz početka učimo nove stvari. Kada ulazimo u novu oblast, učimo. Da li je to, ne znam, ranije kad smo implementirali projekte za deficitarna zanimanja u srednjim školama, pa smo, znači, morate ući i u Zakon o srednjem obrazovanju i u nastavne planove, programe, jeste, potrebe izvođenja praktične nastave u kabinetu, pod kojim uslovima, u kojim uslovima, u privredi, znači, mimo kabineta, koliko je potrebno sve to. Kada ste u energetskoj efikasnosti, to prati niz zakonskih i podzakonskih akata, odluka i pravilnika. Znači, mi moramo zaista da budemo spremni, da adekvatno pripremimo, da ne bi radili džaba posao, odnosno da ne bi bili kasnije odbijeni. Malo prije ste pomenuli komunalno preduzeće Pale. Naime, nekonkretno komunalno preduzeće Pale, grad Istočno Sarajevo u skladu sa svojim statutarnim nadležnostima je planirao određena sredstva u svom budžetu kao subvencionisanje saniranja sanitarnih deponija. Znači, mi na teritoriji grada imamo dvije sanitarne deponije, to su Krupačke stijene i Stanišić dolovi. Mi smo pripremili jedan projekat i poslali aplikaciju gdje smo od donatora tražili 100.000 maraka i 100.000 su obezbijeđena u budžetu grada Istočno Sarajevo,
i udružena sredstva, gdje bi direktno uticali na zaštitu životne sredine, odnosno spriječili određena zagađenja sa deponija koja idu u riječne tokove i slivove, da ne bi dolazilo do zagađenja. A sve u skladu sa potrebama komunalnih preduzeća koje upravljaju tim deponijama. Ja sam mislio da ja radim. Otvoreni su i česti javni pozivi kada je riječ o Razvojnoj agenciji Istočno Sarajevo. Koji su trenutno najaktuelniji javni pozivi? Pa znate kako, javni pozivi se svakodnevno objavljuju, mi pokušavamo zaista da budemo i sami informisani, da informišemo građane i potencijalne zainteresovane aplikante od poljoprivrede, proizvodnje, proizvodnih kapaciteta, prerađivačkih kapaciteta za poljoprivredu, za privrednike, tekstil, koža. Imate određene pozive gdje mogu isključivo jedinice lokalne samouprave, imate pozive gdje može Gradska razvojna agencija da bude aplikant. Ja mislim da se naša uloga možda i ne vidi najbolje u tom smislu, zato što mi uvijek negdje ostanemo u sjenci, da uradimo, pripremimo, ti projekti prođu, ali ne zahtijevamo da budemo publikovani u smislu i da ne tražimo nikakvu zahvalnost, zapravo naša uloga je da koordinišemo, da pružamo tu tehničku pomoć i podršku i naravno interes da što više sredstava iz vanjskih izvora dođe upravo u grad Istočno Sarajevo. Evo, sve vrijeme govorim o onome što je aktuelno, a šta je ono što je završeno, koji su to projekti koji su završeni u posljednjih, hajde da kažemo, par mjeseci pa i pola godine, a koji su veoma značajni. Mislim, značajni su svi na svoj način, ali eto, koji bi se mogao izdvojiti? Pa svi smo svjedoci svakodnevnih objava na društvenim mrežama, u medijima, Via Ferrata Sokolov put, to je projekat na ponos grada Istočno Sarajevo, prije svega na ponos Gradske razvojne agencije, turističke organizacije, privredne komore i privatnog partnera koji je učestvovao u tom projektu. Ja vam samo mogu reći da više brojke i ne bilježe posjetilaca iz svih strana svijeta, iz regiona, koji su došli i bili na ferati i prenijeli sjajne utiske. To je jedinstvena ferata u Bosni i Hercegovini, dužine oko 350 metara sa dva viseća mosta. Adrenalinski, vrlo izazovna, bezbjedna, to je jako bitno reći, prihvatljiva i za početnike, naravno, uz vodiče. Kroz taj projekat smo ni malo manje značajno, nije znači uradili 45 km pješačkih staza, spojili Novakovu Pećinu i Orlovaču i naravno na Trebeviću sportsko-rekreativni centar, urađen je balon na vezni let, nabavljen je teretana na otvorenom, dječje igralište i vještačka stijena za penjanje. U tom projektu još također bilo jako puno pozitivnih stvari u smislu jačanja malih i srednjih preduzeća iz oblasti turizma i ugostiteljstva, njihovih kapaciteta, ove aplikacije gdje oni mogu biti dostupni turistima sa svojom cjelokupnom ponudom, jedinstvene, ne samo preduzeća, odnosno ovih koji su na zelenoj liniji Via Dinarke, jer smo bili uslovljeni, znači, da radimo samo zelenom linijom Via Dinarke, a to su tri opštine iz sastava grada, Istočni Stari Grad, Pale i Sokolac. Na toj aplikaciji se mogu nalaziti svi potencijali i naravno da je sama aplikacija bolja, što je bolje nahranjena i što je bogatija informacijama. Vrlo ponosni na taj projekat, znači iz oblasti turizma sa našim partnerima. Skoro smo završili projekat e-Smart City, to je koncept pametnog grada, gdje smo upravo sa tim partnerima iz Evropske unije to jako lijepo priveli kraju, izveli pilot aktivnosti koje su poslužile za dalji razvoj pametnih rješenja kako u gradu, na naše opredjeljenje, također na opredjeljenje drugih potencijalnih zainteresovanih strana. Jako puno toga, evo, pokušavam i da se sjetim, za grad smo radili
pripremu projekta za izradu SEKAP-a, to je akcioni plan za održivu energiju i klimu. To je jedan dokument koji je nama jako važan u smislu kada radimo projekte iz oblasti energetske efikasnosti, donatori zahtijevaju da oni budu negdje planirani, da imate neki strateški dokument ili akcioni plan gdje ste vi to već zamislili da radite, tako da nam je jako bitna izrada tog SEKAP-a. Ja moram da kažem da je i gradonačelnik potpisao povelju i ušao u mrežu tih evropskih gradova, pametnih gradova. Također smo radili jedan projekat EU-misija 100 pametnih gradova koji je također u toku implementacija. Radili smo u prethodnom periodu jedan isto jako ozbiljan dokument, socioekonomsku analizu ili situacionu analizu, kako se sad po novom već zove, u cilju pripreme strategije razvoja grada Istočno Sarajevo. Vrlo često možete čuti kako su strategije spisak želja, neostvarenih, nerealnih, ali strategije su jako bitne, kako ta osnovna strategija razvoja grada, također sektorske strategije, upravo iz ovih razloga jednostavno ne možete biti prihvatljiv aplikant ako već tu oblast niste strateški planirali u svojim dokumentima. Šta je strateški planirano za ostatak ove godine, da ne idemo dalje, ili to... Strategija razvoja je dalje na izradu kod Ekonomskog fakulteta Istočno Sarajevo. Pripremljeni su strateški ciljevi, indikatori, mjere, projekti. Bila je na javnom uvidu. Planirano je još da se organizuje iz nekoliko oblasti tih javnih sesija i mogućih prostora za moguće dopune i izmjene. Strategija je dokument sedmogodišnji po novom zakonu, tako da je teško izdvojiti šta je do kraja. Ono što je, recimo, isto iz naše oblasti jako teško govoriti, obično svaki projekat traje minimalno 12 mjeseci i maksimalno 30 mjeseci i on se proteže iz godine u godinu. A to je period kada vam već odobre projekat. A period pripreme samog projekta, evaluacije, ocjenjivanja tog projekta, potpisivanja ugovora je mnogo više. Tako da se mi kroz sve to protežemo je jedan duži period i možda se nekad čini da ponavljamo iste stvari, ali zaista ti projekti jednostavno traju. Ja vjerujem da ćete u budućnosti kompletan kolektiv Razvojne agencije Istočno Sarajevo raditi na dobrobit svih nas. Ne znam zaista što da kažem, ostao sam fasciniran svim ovim podacima i svime što je urađeno. Vjerujem da su i gledalci. Vama hvala najljepše na izvrednom vremenu i sigurno se vidimo na nekim od ovih projekata kada budu implementirani. Ja samo, evo još da ne zaboravim, otvoren je javni poziv za mentoring usluge. Gradska razvojna agencija ima 3 sertifikovana mentora po japanskoj metodologiji, znači japanska agencija JICA, u saradnji sa našom Republičkom razvojnom agencijom. Svake godine organizuje obuku, četveronedeljnu, vrlo zahtjevnu obuku za sertifikovane mentore po metodologiji JICA i naša 3 mentora su na raspolaganju malim i srednjim preduzećima. Ovo je prilika sigurno da pozovemo mala i srednja preduzeća, njihove vlasnike, da prepoznaju priliku i dobiju besplatnu uslugu mentoringa u svojim preduzećima. Pozivamo i mi, predstavnike malih i srednjih preduzeća, sve građane, ako ništa, da prate javne pozive na stranici Razvojne agencije Istočno Sarajevo. Nisam pogriješio, kao što rekao na početku, više manje na pamet, radi se 365 dana, vi ste nas u to upravo i uvjerili. Još jednom vam hvala i vidimo se nekom drugom priliku. Hvala Nemanja, vama vrlo rado ćemo se odazvati uvijek. Ja zaista ne znam kako da odjavim ovaj razgovor. Evo, čuli smo šta je sve urađeno, šta će se sve uraditi, šta je sve aktualno kada je riječ o projektima čiji je ključni dio Razvojne agencije Istočno Sarajevo. Kao što rekao i na početku i kao što je gospođa Pandurević to sve lijepo upakovala i definisala, radi se u svim oblastima: ekonomija, privreda, kultura, umjetnost, sport, nevladin sektor, sarađuje se sa ozbiljnim svjetskim evropskim državama, sa njihovim razvojnim agencijama. Tako da, šta reći, u gradskoj upravi definitivno Razvojna agencija je najbolji ambasador Istočnog Sarajeva.
U nastavku emisije nekoliko aktuelnosti iz ostalih opština i gradova u Republici Srpskoj. Opština Srebrenica objavila je danas spisak od 25 osoba kojima će biti dodijeljeni stambeni kontejneri s ciljem podsticanja razvoju ruralnih područja, širenja poljoprivredne proizvodnje i povratka interno raseljenih porodica na svoja seoska imanja. Kontejneri su površine 14,8 metara kvadratnih i sastoje se od jedne prostorije i kupatila, a opremljeni su vodovodnim i elektroinstalacijama. Građevinski kontejneri se dodjeljuju domaćinstvima kojima nije obnovljena imovina na selu, a obrađuju imanja, imaju zasade maline ili drugih poljoprivrednih kultura. Sredstva za nabavku kontejnera obezbeđuje opština Srebrenica. A 16. turnir Fudbal Friends počinje danas u Foči, a u fudbalskom klubu Sutjeska i ove godine dali su sve od sebe da gradski stadion zablista pred početak turnira Fudbal Friends, čime su stvoreni svi uslovi za još jedan, kako ističu, sportski spektakl. Na turniru koji traje do nedjelje 31. jula učestvuju Crvena zvezda iz Beograda, Vojvodina iz Novog Sada, Rijeka, Sarajevski željezničar, Akademija Pandev iz Strumice, Banja Lučki Borac, Nikšićka Sutjeska i Fočanska Sutjeska. Tokom turnira organizuje se i okrugli sto na kojem predstavnici klubova i različitih sistema rada sa djecom razmjenjuju znanja i iskustva. Ove godine okrugli sto biće održan pod nazivom Fudbal Most prijateljstva, a biće promovisana i monografija pod tim imenom o prvih 15 godina ovog turnira. Ovom informacijom završavamo ovo izdanje emisije Puls grada. Hvala vam za pažnju i ugodno večer.